Polje povišenog vazdušnog pritiska danas i narednih dana biće zaduženo za vedro nebo iznad naše zemlje. Jedna frontalna zona premešta se preko srednje Evrope i u popodnevnim i večernjim satima ovi oblaci na području Vojvodine mogu usloviti kišu ili kratkotrajne pljuskove praćene grmljavinom. Do nas stiže sve toplija vazdušna masa sa zapada Evrope i podiže temperaturu. Danas do 36 stepeni, a zatim od ponedeljka kada počne jugozapadno još toplije strujanje, biće još toplije za vikend, temperatura u većini mesta do 37 stepeni, a zatim u narednoj sedmici do sredine, dakle do srede, temperatura i do 40 stepeni. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, do kraja dana u većem delu zemlje pretežno sunčano i toplo. Samo na severu uveče i tokom noći promenjivo oblačno, ponegde s kratkotrajnom kišom ili pljuskovima s grmljavinom. Vetar će biti slab do umeren promenjivog smera. Najviša dnevna temperatura od 32 do 36 stepeni.